zajednici Naučno-tehnološkog parka je trenutno preko 80 kompanija, od toga preko 50 njih radi fizički iz prvog objekta Naučno-tehnološkog parka koji je 100% popunjen. Kapaciteti su nam popunjeni sve vreme nakon godinu dana, recimo, od otvaranja do danas. Ono što je jako značajno je da je zajednica, praktično ekosistem čitav jugoistočne Srbije, pre svega Niša, pokazao da ima kapacitete i potrebe, tako da mi već imamo kompanije koje su zainteresovane za ulazak u Naučno-tehnološki park nakon proširenja. Ono što ćemo mi pokušati da uradimo sa zaokruživanjem celine nakon završetka druge zgrade jeste da prva zgrada bude dominantno namenjena start-up i scale-up kompanijama, a da u drugoj zgradi budu laboratorijski kapaciteti, instituti i razvojni centri globalnih i lokalnih tehnoloških kompanija. Što se tiče razvojnih centara, otprilike 50% su srpske ili niške kompanije, druga polovina su razvojni centri globalnih tehnoloških kompanija i jedna od najvećih vrednosti Naučno-tehnološkog parka i ovakvog ekosistema jeste upravo miks akademske zajednice, naučno-istraživačkih organizacija, start-upa i razvojnih centara koji svi rade na visokotehnološkim projektima koji daju dodatnu vrednost.